Dobro večer, poštovani gledatelji, vijesti i teme dana. Određen jednomjesečni pritvor Ranku Debevcu i Osmanu Mehmedagiću. VSTV Bosne i Hercegovine imenovao Minku Krejho za vršiteljicu dužnosti predsjednika suda Bosne i Hercegovine. Zbog prekomjernog zagađenja zraka vlada kantona Sarajevo proglasila epizodu uzbuna. U ovom dobu izgledamo svi sivi, pravi, klašni sarajevski smogovci. Na dan rudara potpisan kolektivni ugovor. U Federaciji Bosne i Hercegovine će ostvariti uvećana materijalna prava u iznosu od nešto preko 200 konvertibilnih maraka. Rudarski hljeb sam po sebi je težak i zahtjevan. Ja sam rudarska porodica. Sutra počinje isplata sredstava Evropske unije za pomoć domaćinstvima u Federaciji Bosne i Hercegovine. Mislim da je čitav proces proveden transparentno i sve se moglo pratiti, znači od početka evo do samog kraja. Sarajevo je danima među najzagađenijim gradovima u svijetu. Zrak u Sarajevu neće biti čist ni do kraja mandata aktuelne vlade 2026. godine, poručio je premijer kantona Sarajevo Nihad Ok. Komentirajući činjenicu da je Sarajevo svjetski rekorder po zagađenosti zraka, kazao je da provode višestruko paralelne procese posljednje 3 do 4 godine kako bi smanjili štetne emisije. Bosna i Hercegovina ima 5. stopu smrtnosti od zagađenosti zraka. Od gradova tu prednjači Sarajevo, koje ima ne baš laskavu titulu, jednog od najzagađenijih gradova na svijetu. Desetljećima Sarajlije žive s ovim problemom, ali i sa studijama koje trebaju smanjiti aerozagađenje. A studije koštaju. Od njih još ništa konkretno osim mjere uzbune. A uzbuna je, kao što je jedan naš sugrađanin šaljivo rekao, kada udišemo koktel otrova. Ovo je jedna pošast. Pošast o kojoj niko ne razmišlja. Oni samo deklarativno pričaju, konkretno ništa ne rade. Iz godine u godinu se patite. U ovom dobu izgledamo svi sivi, pravi, klašni sarajevski smogovci. I eto, dok se nešto pametno ne uradi, što sam rekao malo prije, nema ovdje zelene grane. Sarajevo ima kvalitetne mjere u ovakvim situacijama po uzoru na europske gradove kao što su Barcelona, Budimpešta, Krakov i drugi, tvrde iz nadležnog ministarstva. Razlog zašto ovih gradova nema u vrhu ljestvice zagađenosti jeste efikasnost u provedbi mjera. Kanton Sarajevo ima jako mali broj inspektora što se tiče nadziranja tih mjera, iako okolišne inspekcije nisu jedine koje nadziru. Znači, što se tiče ograničenja i mjera vezano za saobraćaj, tu je naravno i saobraćajna policija, saobraćajna inspekcija. Ono što je najteže nadzirati jesu individualna ložišta koja su najveći zagađivači zraka u kantonu Sarajevo, negdje oko 43.000 individualnih ložišta. Tu praktično nema nadzora ukoliko se što hitnije ne revitalizira ta dimnjačarska služba. Doktor Selimić naglašava da su djeca najugroženija, te pojašnjava da zagađen zrak stvara čisto fiziološke procese gdje i najzdraviji ljudi u najboljim životnim godinama ne mogu se boriti protiv ovoga. Zato što u plućima imate neki simpatikusni, vagusni nervni sistem gdje jednostavno u kontaktu sa sumpor dioksidom, sa ovim česticama, polutantima, sa kiselim proizvodima smoga, dođe do iritiranja tog vagalnog dijela, dolazi do bronhospazma, do skupljanja pluća, smanjena je ventilacija, smanjen je protok vazduha, samim tim je smanjena količina kiseonika u krvi, smanjena je količina u tkivu kiseonika i to vam ulazi u jedan začarani krug. A evo kako se naši sugrađani nalaze u začaranom krugu. Ja sam ovdje 63 godine, tako da više smo navikli, ali Boga mi nije ovo dobro. Naviko, brat. Ovdje rođeno od rođenja je tako i šta ćemo. Prestrašno, Boga mi. Eto, šta reći? Sarajevo je i u toku dana bilo među vodećim zagađenim gradovima. S obzirom na to da postoje naznake da bi vremenske prilike mogle poboljšati kvalitet zraka tokom noći u Sarajevu, vlada će sutra odlučiti o aktuelnim i potencijalnim novim mjerama. Ostaje nam da gledamo u nebo u iščekivanju padavina koje bi popravilo sarajevsku priču na ispraćaju ove i dočeku nove godine. Bilo bi lijepo da se gosti Sarajeva dok se druže, vide i prepoznaju.
Sud Bosne i Hercegovine prihvatio je predlog tužilaštva Bosne i Hercegovine i odredio jednomjesečni pritvor suspendiranom predsjedniku Suda Bosne i Hercegovine Ranku Debevcu i bivšem direktoru Obavještajno-sigurnosne agencije Osmanu Mehmedagiću. Biće upućeni na izdržavanje pritvora u Vojkoviće. Osumnjičeni su za zloupotrebu službenog položaja i ilegalno prisluškivanje, a ročište im je održano sinoć. Debevec i Mehmedagić uhapšeni su u akciji SIPE u ponedjeljak. Visokosudsko i tužilačko vijeće Bosne i Hercegovine imenovalo je jednoglasno Minku Kreho za vršiteljicu dužnosti predsjednika suda Bosne i Hercegovine. Imenovana je na prijedlog podvijeća VSTB-a, a nakon što je suspendovan uhapšeni predsjednik Ranko Debevac. U okviru operativne akcije kodnog naziva Cleaner, pripadnici MUP-a kantona Sarajevo uhapsili su tri osobe te pronašli određenu količinu droge i oružja. Na području općina Novo Sarajevo, Centar, Novi Grad i Vogošća u saradnji sa službenicima Obavještajno-sigurnosne agencije izvršeni su pretresi na 7 lokacija. Akcija se realizira pod nadzorom tužioca kantonalnog tužilaštva na osnovu naredbe Općinskog suda u Sarajevu. Akcija Cleaner rezultat je operativnog rada policijskih službenika koji su vršili analizu podataka dobijenih dešifriranjem komunikacija putem Sky i Anom aplikacija. Nakon više odgađanja u kantonalnom sudu u Sarajevu održan je glavni pretres ljekarima Suadu Rožajcu, Jasmini Halimić-Alajbegović i Nini Jovanović, optuženima da su skrivili smrt dvojipogodišnje djevojčice Džene Gađun. Pročitana je optužnica te iznesene uvodne riječi odbrane. Sud je odbio prijedlog odbrane da postupak bude isključen od javnosti. Advokatica porodice Gađun, Irma Muhović, pojasnila je da tužilaštvo kantona Sarajevo traži oduzimanje licence optuženima. Objekti pekare Manja opet su oštećeni. Uništavanje portala prijavljeno je u prodavnicama u ulicama Džemala Bijedića, Džamijska i Omladinskih radnih brigada. Osim toga, stakla izloga posuta su crvenom farbom. I dan prije bilo je oštećenja prodajnih objekata ovog lanca, oblipljeni su i plakati sa pozivom na bojkot te porukama genocida, žbudni smo. Sve ovo reakcija je na komentar vlasnika Manje, Saše Trivića, koji je na društvenim mrežama poručio: "U Srebrenici smo trenirali za vas, spremite se." Nova oštećenja na tri objekta jutro su prijavili zaposlenici pekara. Policijski službenici su izašli na mjesto događaja, potvrdili navode iz prijave. Upoznat je dežurni tužilac kantonalnog tužilaštva kantona Sarajevo. Po njegovom nalogu su obavljeni uviđaji. Ovi događaji su okvalifikovani kao krivično djelo iz člana 293 Krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine, oštećenje tuđe stvari. Danas se obilježava Dan rudara Bosne i Hercegovine u znak sjećanja na 21. decembar 1920. godine, kad su u generalni štrajk stupili rudari Krejke, Zenice, Kaknja, Ljubije, Mostara i Breze, što je dovelo do svjetski poznate husinske bune, odnosno oružanog otpora rudara lošoj vlasti. Svoj hljeb sa 7 kora zarađuju mukotrpnim radom. Pod parolom 65 godina rada za državu, komorati žele skrenuti pažnju kako svojim radom spašavaju elektroenergetski sektor. Predstavnici Samostalnog sindikata radnika rudnika Federacije Bosne i Hercegovine potpisali su s predstavnicima federalne vlade novi kolektivni ugovor za oblast rudarstva. Kolektivni ugovor biće u primjeni od 2024. godine i predviđa linearno povećavanje plata. Rudarski hljeb sam po sebi je težak i zahtjevan. Ja sam rudarska porodica, moj otac, moja braća, moje komšije, svi su bili rudari. Znači, ali su radili, tako reći, u boljim uvjetima, u boljim uslovima u odnosu na današnji stanje. Na puni fond izrađenih sati u prosjeku svaki radnik u rudnici Moglja u Federaciji Bosne i Hercegovine će ostvariti uvećana materijalna prava u iznosu od nešto preko 200 konvertibilnih maraka u odnosu na postojeće iznose. Ugovor je takav kakav jeste potpisan, on podrazumijeva određena prava ali i određene obaveze. Ja se iskreno nadam da ćemo doći u neku fazu mog prvog mandata, kad smo vrlo često imali priliku na vladi da dobijamo izvještaje od uprava rudnika da su u tom mjesecu oboreni rekordi u kopanju uglja.
Vlada Federacije Bosne i Hercegovine donijela je odluku kojom će svi oni koji primaju platu iz budžeta federacije dobiti jednokratnu novčanu pomoć od poslodavaca u iznosu od 1260 maraka, isključujući izabrane dužnosnike i nosioce izvršnih funkcija. S obzirom da su poslodavci oslobođeni plaćanja doprinosa za ovu pomoć u ukupnom iznosu 2520 maraka, za eventualno novu tranšu biće potrebna nova odluka za korisnike koji su na budžetu federacije. Pravo na isplatu jednokratne pomoći ostvaruju zaposlenici koji su bili u radnom odnosu u momentu stupanja na snagu odluke, koja nije obavezujuća, ali daje mogućnost isplate pomoći radnicima. Pomoć iz sredstava Evropske unije za energetski siromašna domaćinstva u Federaciji Bosne i Hercegovine sutra će biti uplaćena na račune općina i gradova, a u narednih 10 dana biće isplaćena domaćinstvima. Pomoć Evropske unije dobit će 154.779 domaćinstava za subvencije energenata. Rok za prigovore istekao je 12. decembra. Na javni poziv za pomoć EU mogle su se prijaviti 4 kategorije. S obzirom na to da je najveći broj prijava iz kategorije penzionera, odlučeno je da iznosi budu povećani za 64,25 maraka. Ostale tri kategorije će dobiti po 579,76 maraka po domaćinstvu. Što znači da će penzioneri dobiti po 364,25 konvertibilnih maraka po domaćinstvu. Znači, opet moram ponoviti ono od početka što ponavljamo, neće to dobiti penzioner, nego će dobiti domaćinstvo u kojem živi penzioner. Znači, 364,25 konvertibilnih maraka za domaćinstva penzionera, dok će ostale tri kategorije dobiti po 579,76 konvertibilnih maraka po pojedinačnom domaćinstvu. Na ovaj način ispunjeni su apsolutno svi uslovi donatora, čiji je zahtjev bio da domaćinstva dobiju značajnije pojedinačne iznose. Veliki je broj i prijava iz kategorije samohranih roditelja koji smatraju da su oštećeni. Ministar Delić podsjetio je da je javnim pozivom jasno definisano da djeca moraju biti maloljetna i da drugi roditelj mora biti nepoznat ili mrtav. To su znači kriteriji. Mnogo je više samohranih roditelja koji su smatrali da imaju pravo na ovu pomoć, ali u suštini kriteriji su bili ovakvi kako su definisani u samom javnom pozivu. U svakoj od kategorija, znači, bile su jasno definisani uslovi. Na kraju mislim da je čitav proces proveden transparentno i sve se moglo pratiti, znači, od početka evo do samog kraja. Delegacija EU za pomoć energetski siromašnim domaćinstvima u Federaciji BiH izdvojila 64,5 miliona maraka. Ukupno je zaprimljeno 216.360 prijava domaćinstava. Svih 79 općina i gradova u Federaciji BiH aktivno je radilo na unosu prijava u sistem, na čemu je bilo ukupno angažovano 804 državna službenika. Udruženje poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine rezimiralo je aktivnosti u tekućoj godini, ali i predstavilo plan djelovanja udruženja za 2024. Odmah s početka nove godine poslodavci se nadaju usvajanju seta fiskalnih zakona, ali će tražiti i usvajanje seta zakona o liberalizaciji tržišta rada i zapošljavanju stranih radnika. Kada je riječ o saradnji sa vlastima, Adnan Smailbegović, predsjednik Udruženja poslodavaca Federacije, istakao je da je određeni napredak postignut. Međutim, neki konkretni rezultati saradnje na bilo kojem nivou i nisu vidljivi. Možda je dobar primjer ovo što smo imali prije nekoliko dana vezano, dakle, ove aktivnosti sa Ministarstvom trgovine oko zaključavanja cijena, oko zakona o trgovini zakona, evo, najavljen je zakon o potrošačima, dakle, to ja bih rekao jedan dobar primjer kad se zaista usko radi sa vlastima i oni s nama kako se zaista uspije napraviti neki rezultat. Suhad Ećo, predsjednik Upravnog odbora Udruženja poslodavaca kantona Sarajevo, očekuje smanjenje ili ukidanje parafiskalnih nameta, reforme tržišta rada, Zavoda za zapošljavanje i obrazovanja. Jedan od također problema koji smo mi u kantonu Sarajevo suočili, na neki način i kao poslodavci bili diskriminirani, jeste procesi dobijanja građevinskih dozvola, prije svega za energetske objekte ili za solarne
prije svega solarnu energiju. Međutim, te procese u kantonu Sarajevo zaista jako sporo se odvijaju, jako dugo čekamo na građevinske dozvole i mislim da bi to trebalo nekim zakonskim rješenjem ubrzati da poslodavac može u roku 30 dana dobiti sve te potrebne dokumente. Iz udruženja su pozvali sve poslodavce da u okviru svojih mogućnosti isplate radnicima pomoć od 2520 maraka, ali naglašava da bi se mogli pojaviti prošlogodišnji problemi pri isplati pomoći u iznosu od 1080 maraka. Također sigurno je da neće svi poslodavci moći isplatiti predloženi iznos, kazao je Smail Begović. Gledate Dnevnik televizije Sarajevo, evo najave drugog dijela. Ministarstvo za boračka pitanja kantona Sarajevo i općina Stari Grad obezbjeđuju smještaj za braniteljsku populaciju. Naš jedini uslov samo da prvi put u tim stanovima bude braniteljska populacija. Ukoliko kanton i ministarstvo bude imalo ovakvi program i naredne godine, mi ćemo se svakako uključiti te programe. U okviru projekta Tech for Green održana radionica o osnivanju naučno-istraživačkog centra na Trebeviću. Suština ovog projekta je prenamjena objekta Vidikovac koji je izgrađen na Trebeviću u službu nauke, tehnologije i inovacija. Međunarodni festival Sarajevska zima iduće godine pod sloganom Olimpijada kulture, kreativno, alternativno, fantastično. Dakle, vidjet ćete jedan veliki događaj. Biće 40 postjera na svaku godinu od 84. godine, završno sa 24. godinom. Najmanje 15 osoba smrtno je stradalo, uključujući napadača, a 9 teško ranjeno u pucnjavi na Univerzitetu u Pragu. Češka policija objavila je da je napadač 24-godišnji student David Kozak. Policija je ranije danas raspisala potragu za njim i upozorila da je naoružan. Naknadno je, pišu mediji, postalo jasno da je traženi muškarac isti koji je poslije podne na Filozofskom fakultetu u Pragu ubio i ranio više osoba te i sam smrtno stradao. Ambasadorica Bosne i Hercegovine Martina Mlinarević poručila je kako je u stalnom kontaktu s češkim institucijama te kako još nema informacija da li među žrtvama ima bosansko-hercegovačkih državljana. Za sada ništa od novog prekida vatre na Bliskom istoku. Na pregovorima u Kairu predstavnici Hamasa poručili su da neće pristati na novu razmjenu zarobljenika prije potpunog primirja. Izraelski premijer Netanjahu u televizijskom obraćanju poručio je da neće zaustaviti rat u Gazi dok se ne postignu svi ciljevi, a to je potpuna eliminacija Hamasa. Izraelska vojska nastavlja da ubija palestinske civile, a danas je bombardovala i sjedište Ureda za medije palestinske vlade i s njim povezane novinske organizacije u Gazi. Uzaludan je pokušaj administracije Tel Aviva da zastraši vladu u Gazi, spriječi javno otkrivanje izraelskih zločina nad ženama i djecom i prikrije istinu, naglašeno je u saopćenju Palestinskog ureda za medije. Pripadnici boračke populacije u općini Stari Grad koji nemaju riješeno stambeno pitanje moći će iznajmiti stan pod izuzetno povoljnim uvjetima. Ozvaničeno je to potpisivanjem ugovora između načelnika i nadležnog kantonalnog ministra. Naime, riječ je o zajedničkom financiranju rekonstrukcije devastiranih općinskih stanova. U prvoj fazi trebalo bi biti rekonstruirano njih 5. U narednom periodu isti ugovori trebali bi biti potpisani sa još 6 lokalnih zajednica. Ovo je prilika da pripadnici boračke populacije na povoljan način riješe stambeno pitanje, a s druge strane povećava se vrijednost imovine lokalnih zajednica, kaže načelnik Starog Grada. Na području ove općine 30 je devastiranih stanova. Ovim programom će biti obuhvaćeno 4 ili 5 kada napravimo procjenu radova, a znaćemo koji su to tačni troškovi i koliko će finansirati općina, odnosno 50% i 50% kanton Sarajevo. Ukoliko kanton i ministarstvo bude imalo ovakvi program i naredne godine, mi ćemo se svakako uključiti te programe. Cijene su propisane općinskim odlukama, ako je alternativni smještaj, oni su, mislim da su i besplatni, a kirije, u stvari kirije koje imamo su jako niske, dakle to je nekih 50 maraka po stanu. Nadležni ministar ističe kako je za rješavanje stambenog pitanja boračke populacije na ovakav način zainteresirano još nekoliko općina. Što se tiče ostalih općina, opština Centar, opština Novo Sarajevo, opština Iliđa, opština
Ilijaš, opština Vogoća, sve su iskazale potrebu za ovom vrstom rješenja problematike branitelja i nadam se u budućnosti, kada se naprave registri koliko ima i tačno stanova, da ćemo i u sljedećoj godini pokušati da produžimo ovu saradnju. Načelnici su to iskazali da imaju javne pozive, oni već imaju pravilnike na koji se to dodjeljuje i naš jedini uslov samo da prvi put u tim stanovima bude braniteljska populacija. Kanton Sarajevo osigurava 600.000 maraka i isto toliko općine. Procjena je da bi ukupno trebalo biti renovirano do 40 stanova. Prezentirani su rezultati ovogodišnjeg rada kao i planovi za naredni period opće bolnice primarius dr. Abdulah Nakaš. Istaknuto je da su na svim odjelima zabilježeni pomaci te da istim tempom namjeravaju nastaviti i u godini koja slijedi s ciljem da građani imaju što kvalitetniju uslugu. Predstavljena je i fotomonografija Sarajevska opća bolnica priča u slikama COVID-19. Ovo je važan dan za cijeli kolektiv, kaže direktor opće bolnice primarius dr. Abdulah Nakaš, jer se javnosti prezentuju rezultati njihovog rada. Između ostalog navedeno je da je urađeno preko 6700 operativnih zahvata, u prosjeku se radila 21 dnevno. Broj liječenih pacijenata u odnosu na 2021. godinu porastao je za 23%. Povećan je i broj specijalizanata. Smatram svojom obavezom da prikažemo naše rezultate na kraju godine radi svih onih koji uplaćuju doprinose, radi onih koji trebaju naš rad, a sa druge strane u isto vrijeme i da pokažemo svjetlo koliko složne ruke mogu mnogo da urade. Zabilježeni su pomaci u svim segmentima poput rada uposlenih na radiologiji, urgentnom centru, pedijatriji, ginekologiji i hirurgiji, ističe Gavranka Petanović. Pored ostalog, u proteklih 11 mjeseci na Odjeljenju za urgentnu medicinu bilo je 32.877 pruženih usluga. Praktično nemam nijednog odjeljenja na kojem nemamo novi iskorak, nove stvari, nova dostignuća i hoćemo ako boda u 2024. da ova bolnica nastavi tim putem. Otvorili smo u ovoj godini još nove stvari, od ambulante sve na jedno mjesto za djecu sa poteškoćama, ambulante za bol, sva ona odjeljenja koja smo već utvrdili, oni su napravili novi korak i to je ovo danas što smo mi pokazali. Predstavljena je i fotomonografija Sarajevska opća bolnica priča u slikama COVID-19. Posebno mi je drago da ima ova monografija, jer ako nešto ne ostane zapisano, kao da nije ni bilo. Prostog razloga da nešto naučimo iz tog COVID-a. Sada, kako gledam, jako smo malo naučili. Moramo stvarno da budemo, da nam ta istorija bude učiteljica života i da to što smo proživjeli, da nam bude na korist u budućnosti. Autorica fotomonografije Jasmina Dučić-Nuhođić poručila je da je fotomonografija svjedočenje šta je sve moguće uraditi znanjem i zajedničkim zalaganjem iskustva i mladosti. U okviru projekta Tech for Green održana je radionica s fokusom definiranja vizije i tehničkih aspekata Tech for Green infrastrukture. Reč je o projektu osnivanja naučno-istraživačkog centra na Trbeviću, čiji je cilj stvoriti uvjete za dostizanje strateških i operativnih ciljeva u svim sferama od interesa za grad Sarajevo, formuliranih u okviru UN ciljeva održivog razvoja te strategija Evropske unije. Prošle godine Gradsko vijeće usvojilo je odluku o pristupanju projektu osnivanja naučno-istraživačkog centra u objektu Vidikovac na Trebeviću. Na današnjoj radionici predstavljena je vizija budućnosti objekta. Na koji način bi iskoristili prostor u samom objektu, kako bi se naši partneri rasporedili, koje bi to laboratorije bile unutra, nakon čega bi pristupili finalnom idejnom rješenju, a nakon toga izvedbenom. S obzirom da je prvobitno objekat planiran da bude kafe-restoran, sada trebamo raditi jednu transformaciju objekta. Suština ovog projekta je prenamjena objekta Vidikovac koji je izgrađen na Trebeviću u službu nauke, tehnologije i inovacija za akademsku istraživačku privrednu zajednicu u Bosni i Hercegovini i samo društvo. Mi gore planiramo razne funkcije koje će, kao što sam naveo, sublimirati i naučno istraživanje, i kulturne evente, prostore za druženja i naravno multidisciplinarnu saradnju. To je jako važno. Ponavljam, takvih objekata, takvih prostora je jako malo u cijelom svijetu i teško je pronaći referencne projekte. Mi kao inspiraciju koristimo projekte u Japanu, projekte u Švajcarskoj, projekte u Americi,
koji imaju taj karakter. Tech for Green moći će koristiti svi, i akademska naučno-istraživačka te privredna zajednica, ali će imati i turistički aspekt s obzirom da Bosna i Hercegovina nema ni muzej nauke niti tehnologije, a naša zemlja je iznjedrila velike svjetski poznate naučnike. U Narodnom pozorištu Sarajevo održana je svečana promocija doktora nauka Univerziteta u Sarajevu. Rektor Ifat Škrijelj, prorektor i dekani fakulteta promovirali su 56 kandidata i kandidatkinja na čast doktora nauka. Današnja svečanost svjedoči o predanosti i upornosti svih doktoranata i doktorantica koji uprkos kompleksnom i izazovnom okruženju teže najvišem nivou akademske izvrsnosti. Doktori i doktorantice danas su se svečano oprostili sa svojim periodom univerzitetskog studiranja i formalnog sticanja znanja, te ističu da nijedan put ka sticanju doktora nauka i umjetnosti nije ispisan jednostavnim linijama, niti je pređen bez prepreka. Izuzetno mi je čast što sam danas imao priliku sa svojim koleginicama i kolegama da prisustvujem svečanosti. Moja poruka konkretno kako doktorantima, tako naravno i svim drugim mladima u Bosni i Hercegovini jeste da ostanu u Bosni i Hercegovini, da traže naravno svoje mjesto, da li dakle kroz angažman u privatnim firmama ili pak da ostvare se u javnom sektoru. Čast biti među 55 doktora nauka Sarajevskog univerziteta. Mislim da smo svi zaista izabranici generacija, ljudi koji će predstavljati čistog obraza Bosnu i Hercegovinu i koji će pokazati šta je to zapravo ljubav prema vlastitoj domovini, ali i ljubav prema nauci. Rektor Univerziteta u Sarajevu navodi da su upravo oni nositelji akademskih titula, nositelji svjetlosti znanja i agenti promjena u zemlji koja žudi za napretkom. Na današnji dan svojoj zemlji Bosni i Hercegovini u teškim i izazovnim vremenima je podario još jednu generaciju vrijednih istraživača i istraživačica, naših doktora i doktorantica nauka, koji će u budućnosti mijenjati mnoge procese u Bosni i Hercegovini na bolje. Svečanost je odlučujući korak u budućnost, budućnost u kojoj izazovi s kojima se danas suočavamo postaju prilike za rast i napredak. Međunarodni festival Sarajevska zima biće održan od 7. februara do 21. marta iduće godine pod sloganom Olimpijada kulture – kreativno, alternativno, fantastično. Na konferenciji za medije predstavljen je program u kojem će učestvovati umjetnici iz Bosne i Hercegovine, Evrope i svijeta. Biće organiziran i umjetnički performans na Mostu mladih i kreativnih umjetnika Sarajeva Festina Lente. Na dan otvorenja festivala 7. februara u okviru performansa različite grupe umjetnika i građana krenut će prema centru Skenderija iz 40 pravaca u gradu. Proći ovaj most Festina Lente i doći će do Doma mladi. U Domu mladi će biti nešto što se zove ne after party, nego party prije svega. I to parti koji će činiti umjetnici kao što čine ovdje na ovom mostu Festina Lente na početku. Dakle, vidjet ćete jedan veliki događaj. Od prošle godine sam rekao direktoru Spahiću da ću možda još ovu zadnju napraviti jednu veliku izložbu koja će biti posvećena svih 40 godina Sarajevske zime. Jedna rečenica je vezana, bit će 40 postjera na svaku godinu od 84. godine završno sa 24. godinom. Student Ilijas Mašnić predstavio je međunarodni projekat koji predstavlja most od špila karata između studenata naše zemlje i Sjedinjenih Američkih Država. Karte su kreirane u serijama, pričaju različite priče o gradovima. Biće izložene u formi 3D plakata tokom festivala Sarajevska zima. Radimo dva špila karata, jedan u tematici Bosne i Hercegovine, naše historijate ove države i da pokažemo stvari, da povežemo, to je connecting stories, da povežemo dvije države koje su tako geografski daleko, ali nekako kroz moderni svijet, kroz digitalu, kroz neke naše zajedničke ljubavi za grafički dizajn, da uspijemo da poznamo se više jedni sa drugima. U ovogodišnjem programu planirane su i izložbe, koncerti, pozorišne predstave i filmske projekcije, poručili su organizatori. Festival će trajati do 21. marta.
prostorijama Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine održano je žrebanje parova osmine finala Kupa Bosne i Hercegovine. Osmine finala najmasovnijeg takmičenja u našoj zemlji sastaće se Jedinstvo Gošk, Posušje Laktaši, Stupčanica Široki Brijeg, Sloga Doboj Igman, Velež Tuzla City, Zrinski Slavija, Borac Zvijezda 09, Sloboda i Sarajevo. Osmine finala igra se jedna utakmica na programu je 10. ili 11. februara 2024. godine. Bilo je to sve u Dnevniku. Ostanite uz Televiziju Sarajevo. U 20 sati je emisija Polis. Večerašnji gost, ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, Elmedin Konaković. Hvala vam za pažnju i doviđenja.